dok su u velikim državnim medijima na sve strane prepucavaju velike udruženje novinara, ovo velika pod navodnicima, naravno, SUNS, ne valje. dok se u velikim nacionalnim medijima svakodnevno velika, nazovi, udruženje novinara prepucavaju, mi smo rešili da u ovaj emisiju dovedemo našu dobro poznatu prijateljicu, koleginicu, Viljanu Bibo Petrović, predsjednicu trećeg po veličini, ali ne manje važnog udruženja novinara, slobodnog udruženja novinara. Ovo slobodnog, naročito od državnog finansiranja i slobodnog od robovanju nekim e, nametnutim okvirima razmišljenja. Pošto smo i mi u ovoj struci deo te novinarske fele, e, nama se nikako ne sviđa da udruženja koje su stvari sindikati budu vođene od strane oni koji ili nisu nikad ili se odavno nisu bavili novinarstvom. Od silnih urednika, glavnih urednika i ostalih, mi bismo htjeli da čujemo šta stvarno novinari, neposredni proizvođači medijskih sadržaja, misle o ome što se radi i što se događa u na našem društvu. Prvo, ja ne mogu da shvatim, uvek sam mislila da su novinari jedna avangarda društva. Prvo, novinar treba da shvati šta je društvo, da bi mogo da edukuje to društvo za napred. Znači, mora da bude, ako ne, uvek su za njih pričali da su najveće sve znalice, ne znalice. Znači, ne znaju ništa toliko dobro, ali o svemu znaju dobro, a jedino što ih je krasilo to je širina pogleda. Nažalost, juče pročitam da je, kaže, čak i u bivšoj Jugoslaviji bila slobodnije novinarstvo gde, gde je bio jednopartijski sistem nego što je danas. E, dva udruženja koja se 25 godina bore za neku navodnu slobodu, na, napravljaju se su upravo od tog, to je jedno, UNS je napravljen nasljednike tog jednog udruženja iz bivše Jugoslavije, koje je jedino i bilo državno, pošto jedno zna se kako je bilo uređenje, Nuns je nastao kao njegov pandan. Znači, ajde da kažemo, borba između tih koji nisu hteli da budu, da se vrši pritisak. Možda je sada isto Nuns, možda su sada novinari u Nunsu drugačiji i bolji. Međutim, zahvaljujući lošem finansiranju, oni moraju da žive od para koje, daje, koje daju naše institucije državne državna institucije zna se kako, evo opet čitamo kako se dodeljuju te taj, te pare. Ako im se nešto ne sviđa kod tebe, nećeš dobiti ni žutu banku. Kako onda dopstane to jedno udruženje? I onda su zbog para i zbog toga suočeni da moraju da prave silne kompromise, a naravno uzi nikad i nije pravio kompromise, nego je nasledio ono što je Ajde da kažem u nekom tom smislu, evo i sad e, SPS kažu zašto si ti nasledio komunističku partiju, mislim. Tako je Uns nasledio svoj imovinu koje je nekad novinarstvo i koji su ostavljali, Uns je izuzetno velika organizacija. I onaj ko sedi na čelu Unsa, on je jako bitan u ovoj zemlji, zato što pr, prvo što ima veliku imovinu, drugo što je bilo jedino i treće što ima najveći broj novinara. Normalno ima najveći broj novinara, ne zato što je dobro udruženje, nego zato što i dalje imamo mnogo državnih medija koji po nalogu, opet, tih koji im sede na čelu udruženja, moraju da se učlanju. Koliko to utiče na našu medijsku situaciju? Pa to, mislim, to je ubitačno. Oni se svi slažu da novinarstvo nikad nije bilo gore. A kada im bilo šta predložite, naš Suns je sada predlagao ovu inicijativu za uvođenje licenci za glavne urednike, niko ne želi u to, jer kažu, onda neće postojati sloboda. Pa je ovako, postoji sloboda, ne postoji. Pa šta neće postojati? Dolazimo do toga da jednostavno dođeš do, da li je ovde neko, imaš izofreniju, pa ne znaš šta priča, ili ne želi da se ništa promeni, a ja stalno priča da želi da se promeni. Ništa mi nije jasno. Ja isto tu podržavam našeg premijera ko kaže niko ne želi da se meni. Eto. Da poredimo to malo sa našom političkom situacijom. I kod nas imamo prilike neka dva bloka, da kažemo, neki opozicijoni, neki ovaj, ovaj na vlasti. I postoji li mogućnost da se pojavi neko treći? Pa kako postoji mogućnost? Isto ko sad što smo pričali o udruženjima. Naravno da ne postoji. Prvo verbalno postoji. Mi smo po zakonima, evo koji naš udruženje ima sva prava. I kako da se žališ što nemaš prava, imaš prava, ali te niko ne zarezuje što bi se rekao, ajde da tako prosim. Isto tako neko nov sad kad bi se pojavio, on ima ista prava, normalno da se takmiče, a svi ovi iz budžeta za sljedeću godinu im je predviđeno 300 miliona evra da finansiraju stranke. I sad hoće neka nova stranka, Svi u, po Srbiji kažu želimo neko nov da nam se pojavi. U redu nov. Kako? S čim? Da će neko da mu da u napred nešto neće? Kako da se takmiči bez jednog dinara s ovih 300 miliona evra? Kako neko može da uđe? Koje je to ravnopravna utakmica? Kad prvo nemaš medije, niko te ne zove, da te pita nešto. Ja šta je pluralizam? Pa čekaj, znamo šta ti misliš. Već si 25 godina na vlasti. Ajde, mislim, ta demokratska stranka znamo šta je mislila i šta je radila. Ajde i ovi znamo šta sad misle. Stalno pričaju. Kako mi možemo da znamo šta neka treća strana misle kad je ni jedan novin, ni jedan novinar, nikad ne pozove da pita šta biste vi ponudili? Kako narod onda može da bira? Kada, što ne biraš? E, dolazim u onu situaciju kao izbor za mis i sad kaže ja opošaljem uvek najružnije devojke. Izvinjavam se, devojka, kad ne postoje ružna, ali komentari naroda. U knjez Mihajlovoj desetak što prođu su lepše. Pa kako da dođu dotledih nekobira? Ako neko traži pare da se neko prijavi i da se izabere, kako ta devojka iz knjez Mihajlove, koja je mnogo lepa, koja bi možda pobedila tamo negde, da dođe prvo u, da prošeta tom pistom, da je neko pogleda kad nema žutu bandu. Da... Što je lek za to? Pa lek za to je samo reforma prava, ali mislim u ovom trenutku ne znam ko bi spravao reformu kad svi žele da tako ostane. Znači, jedino narod je lek. Narod koji bi prepoznao ovo, ko što, ajde, neću da kažem da mali broj nas ima koji prepoznajemo, da ne može da bude isto drugačiji rezultat. To jeste to šizofrenija. Ja ću svaki dan da jedem 10 kila hleba, a hoću da budem vršavija sutra dan 5 kila. Pa čekaj. Pa to je nemoguće nešto. Znači, narod mora da promeni i narod treba, sad ako se neko i pojavi takav, da mu da šansu, da vidi šta zna. Možda stvarno nudi nešto najbolje. Ali kako da dođe dotle da, da to prikaže? A bez prikazivanja kako će narod da zna da odabere? Pa lek smo mi možda novinari, ja se stalno borim u novinarstvu, stalno se pokušavam da objasnim ljudima, bar u novinarstvu, šta je pluralizam. Kako, recimo, da li postoji kod nas u Srbiji, evo, da li bilo na kojoj medijskoj sceni, javno, privatnoj, nije bitno, neka emisija gde će da pozove, imamo 20 njih, ajde da kažem takmičara za izbor za mis. Pa ajde svih 20 da odgovore na to neko pitanje. Da mi možemo da odaberemo, da kažemo, gledaj, ovaj stvarno će pametno to da reši, a ovaj ne, nema rešenja. Zašto da ga biramo što je lepši? Pa neka on bude lep kući. Mi kao narod moramo, ali to treba stvarno institucije da nam pomognu da dođemo dotle, da imamo šanse da odaberemo još nekoga, ne samo ove koji do sad postoje. Kako da promenimo bilo šta, kad na, ja kažem, kad na izboru za mis, to je stalno tri lepote. Eto. Bivša opozicija prave neke pokrete opet od njih samih. Po meni, taj novi koji dođe ili uopšte treba da obeća jednostavno narodu. Ovo što ste gledali 25 godina, bile su možda misice, možda nisu bile, nisu bile nikakve, nisu ništa ostvarile kad su išle na takmičenje. Ne mogu više da se takmiče, nisu više za takmičenja. Sklonite te sada, nisu više ni devojke. Brat. To da premenimo na politiku. Pa upravo to. Znači, sklonite se jedan put, evo. Nije, nemate više ni lepe noge, ni lepo, ni ništa. Ba, prošli ste, po, videli, video narod, šta znate? Gdje vidite nove snage? Pa ja vidim nove snage, ja ne mogu da kažem da, e, sigurno ne vidim od ovih koji su već vodili politiku, stvarno ne vidim. Ali ja sam videla da se pojavljuju neki novi mladi, pa ne mora sti samo... Ne mogu samo mladi ljudi, mora iskustvo, spoj iskustva i znanja dakle, da bude. Neki novi ljudi. Neki novi ljudi se pojavljuju, ja koliko sam videla, postoji između ostalih, ja kažem, opet može da se luta, ali najbolji plan koji ima, to je 6. oktobar, koji je izdomašalo plan za preporod Srbije, koji je stvarno, kompletno. Uh, ja ne znam koji mladi čovek se ne bi so, s njim složio, kome god koga je god pročito je vidio da je upravo to sistem koji naši mladi ljudi traže u Nemačko, Francusku, Švajcarsku, Švedsku, Norvešku. Pre neki dan, pre dva dana je premijer bio sa norveškim, ovim, sa, iz nordijskih, ima taj skup sa nordijskim zemljama i na njemu se znači sviđa taj sistem. Možda on čovjek ne zna da ga primeni. Ja neću da kažem što on vidi, sviđa mu se, A oni ne znaju da mu objasni, jer su oni dug u njemu. On stalno traži, ja sad moram mislim, i otvoreno da kažem, on ide, traži pomoć od tih zemalja koji mu se sviđaju, ali to je ko kad bi sada neki e, džak koji je tek pošao u školu, još ne zna ni 2 i 2, a on pita profesora koji predaju u gimnaziju šta je logaritam i on sad treba da počne da mu objašnjava od toga šta je dva i dva, pa šta je funkcija, pa šta... A on misli da on to sve zna čim je došao da ga pita šta je logaritam. I on... On ne da shvati da on ništa ne zna, a i on ne shvata kako ovi što mu objašnjavaju da se to kod njega ništa ne primenjuje. Tako da smo došli u jednu šunutu situaciju, Možemo da izađemo iz nje samo kad on bude shvatio da to što radi ne zna da radi, isto ko što nisu znali i ovi pre njega. Ja neću kažem da sumnjam u njegov, da mislim da on ne želi neko zlo, ali to on ne zna čovjek da radi. Nije to jedini posao gde je čovek koji ne zna da radi. Svaki čovjek koji nešto ne zna da radi, on ne treba tu da se nalazi. Meni kad bi dali da vozim avion, ako bi ja sela da vozim avion, ja sam luda. Ču slupam i sebe i druge. A to što ja možda sam obrazila da znam, ako mi pokažu dva dugmeta da vozim, pa ja kad tripultiram onog, pa izvini, greška, pa sad onog drugog pritisnem sljedeće dugme, ja dok naučim deseto dugme da treba da poleti, oni mi okrenem uh, se, nigde nikog nema. Šta vam se čini? <laughs> Če li skoro izbori? Pa meni se čini da hoće, da hoće sigurno, oni kažu do maja, ja mislim da hoće, zato što ne može s ovim, evo ja gledam dobro oko ovog budžeta, Nažalost, moram da kažem da se razume malo više nego što bi trebalo. Blaženi lepo, su srećni. To, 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 to... Znate, kažu, Blažen... kažu da je lep kao žene možda budi mala, ali lepa. Oni kažu da je lep što je mali. Pa šta to znači lep budžet? Lepi budžet je budžet koji je veliki. Koji je... Pa taman za Beograd. Pa taman. Pa ne, ne je ni za Beograd. Recimo, Beč, veličine Beograda ima 10 milijardi budžeta. A cela naša zemlja, evo sad je rekao, znači, Ako iscedi iz građana toliko novca, ne znam odakle će više da im iscedi, to će bude 900 i nešto milijardi. milijardi. To, je, to je 8 milijardi budžeta. Tako da A nema ni po Beograd. jedan Beč. Pa i za Beograd je malo koliko je jedan. Beč je ipak sređeni. Kad bi počeo Beograd da se sređuje od, odakle postoji od Surčina do Grodske, jer to su sve opštine, Mladenova, sve, sve Beograd, malo bi bio taj budžet samo za Beograd. Fala, galera. Né? Então, está. Entra.